već petu godinu za redom Job Info Centar putem projekta Znanjem do posla se bavi karijernim savjetovanjem i vođenjem u osnovnim i srednjim školama, pa možemo da kažemo i za sve mlade od 15 do 35 godina. Sa velikim zadovoljstvom možemo da kažemo da smo ovog puta i nagrađeni na nacionalnom takmičenju dobrih praksi koje je organizovao Euroguidance. Znanjem do posla kao projekat koji se sprovodi u 5 gradova u Srbiji osvojio je prvo mesto u konkurenciji od čak 19 različitih praktičara, hajde da kažemo. Kao naš predstavnik bila je Jelena Stefanović na toj online konferenciji i predstavila rezultate projekta Znanjem do posla. Pa evo da kažemo, u prvih 4 godine čak 8750 ljudi je prošlo kroz neki vid karijernog savjetovanja individualno ili grupno ili bilo koji drugi servis, kao što su pisanje CV-a, motivacionog pisma, simulacija razgovora sa poslodavcem. I moramo da priznamo da smo jako zadovoljni time što je neko prepoznao naš trud i rad u oblasti karijernog savjetovanja i vođenja. Sa druge strane, projekat Znanjem do posla i organizuje VBL, to jest obuke na radnom mestu, gde smo recimo imali preko 60 učesnika, odnosno 60 firmi koje su učestvovale u ovom projektu, preko 1000 mladih je prošlo te obuke, a preko 60% je ostalo da radi na tom radnom mestu. Tako da sa jedne strane imamo ciklus karijernog savjetovanja i vođenja i osvrt tu na mlade, a sa druge strane pomažemo im u pronalaženju posla i dolaska do nekog radnog mesta.